Dobro večer, poštovani gledaoci, vrijeme je za dnevnik. U aferi Panama Papers među BH državljanima Nedim Uzunović, direktor Bosna Lijeka i Amel Kovačević, bivši BH ambasador u Kini. U dokumentima advokatske firme Mossack Fonseca i imena izvjesnog Edina Smajića te Edina Zekovića. Gospodin Uzunović neće da kaže da on ima tu firmu, dakle niko nema nikakav način da to sazna da je ta firma njegova. Do kraja dnevnika između ostalog gledajte. Opozicija u Republici Srpskoj ne odustaje od protesta u subotu. Miloradu Dodiku, predsjedniku Republike Srpske, poručili. Pa u njegovim rukama je nož i pogača. Neki upotrebi. Agencija za bankarstvo Republike Srpske donijela rješenje o oduzimanju dozvole Banci Srpske. Rješenje doneseno na prijedlog privremenog upravnika. Građani Sarajeva prekinuli sjednicu Skupštine kantona Sarajevo, negodujući zbog, kako kažu, crnog scenarija za opštu bolnicu u Sarajevu. Sa galerije bacali letke i istakli parolu podrške opštoj bolnici. Večeras u Štokholmu, prvo polufinalno veče Eurosonga. Bosna i Hercegovina nastupa 17. po redu. Uoči polufinala za N1 govore predstavnici naše zemlje. Stigle su prve reakcije onih iz Bosne i Hercegovine koji se nalaze u bazi podataka u aferi Panama Papers. U dostupnim komentarima negiraju bilo kakve ilegalne poslove. Među BH državljanima su Nedim Uzunović, direktor Bosna Lijeka, Amel Kovačević, bivši ambasador BiH u Kini, izvjesni Edin Smajić i Edin Zeković. Nedim Uzunović firmu Sreta Invest Limited osnovao je 2009. godine na britanskim Djevičanskim otocima u vrijeme dok je bio direktor predstavništva Bosna Lijeka u Rusiji. Pojavljuje se kao direktor i vlasnik firme. Firma ima svoju poslovnicu u Bosni i Hercegovini na čijem je čelu navodno njegova supruga. Čime se bave ove firme nismo doznali, šturok odgovora za agenciju FENA. Za naša pitanja ostao je nedostupan. Istakao bih da offshore kompanije nisu same po sebi nelegalne, stoga je vrlo neozbiljno kompanije i imena osoba stavljati u kontekst nelegalnosti na način kako je učinjeno. Bosna Lijek sa kompanijom Sereta Investment Limited nikada nije imao bilo kakav poslovni odnos. Da li je ta firma sklapala neke poslove sa Bosnom Lijekom ili ne, dakle to ne znamo. Ono što znamo da je čitav niz ugovora koji je sklopljen tokom perioda kad je on bio direktor predstavništva, dakle bio sumnjiv i da su bile neke transakcije za koje nije bilo popratna dokumentacija. Dakle, država bi trebala biti upoznata da njihov direktor, dakle, ima privatnu firmu. Trebalo bi znati, dakle, čime se ta firma bavi, kako bi se eventualno izbjegao sukob interesa. Uzunović je odbio odgovoriti istraživačkom timu koji mu je dva puta poslao dopis. Podsjetimo da ovo nije prvi put da se dovodi u vezu sa sumnjivim transakcijama. U krivičnoj prijavi koji je protiv njega podnio tada resorni ministar Erdal Trhulj, poziva se na brojne nezakonite ugovore koje je utvrdila i revizorska kuća, a koji su samo u godini kada je revizija provedena, Bosna Lijek koštali oko milion maraka. Na čelu predstavništva u Rusiji Uzunović je bio do 2013. godine kada je dobio otkaz. Vraćen je kao predstavnik Adena koji će otkupiti maksimalni paket dionica od oko 30%, a nakon toga postavljen i za novog direktora, koji je danas izbjegao odgovore. Na listi koja je jučer objavljena u Panama dokumentima navode se imena Edina Smajića, inače profesora na Burč Univerzitetu u Sarajevu, ali i Amela Kovačevića, nekadašnjeg ambasadora Bosne i Hercegovine u Kini, koji je pred kraj svog mandata osnovao firmu koja je prema saznanjima istraživačkog tima sklapala ugovore na energetskim projektima. U odgovoru medijima Kovačević je kazao da je iz znatiželje osnovao firmu sa Edinom Smajićem u Hong Kongu radi poreza, no da firma nikada nije imala otvoreni račun. Ne znam za firmu u Hong Kongu, dakle ovdje u dokumentima koje mi imamo navodi se firma iz Samoe. Dakle, u periodu kada je ta firma poslovala, dakle, Mossack Fonseca je više puta komunicirao sa predstavnikom, dakle, njegovim, da li je ta firma samo osnovana, pretpostavljam da ne, zato što ne bilo potrebe da se dalje komunicira sa Mossackom Fonsecom nakon osnivanja, ako je to bio samo slučaj da, dakle, firma postoji. Zanimljivo je da Amela Kovačevića i Edina Smajića veže još jedna firma u Bosni i Hercegovini gdje su uz ostale suvlasnici. Inače, u tužilaštvu Bosne i Hercegovine danas nisu željeli odgovoriti dokle je došla istraga u vezi Bosna Lijeka i kupovine dionica, dok su o Panama dokumentima potvrdili tek da prate situaciju. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. Uprkos sve izvjesnoj mogućnosti da policija zabrani skupove u Banja Luci zbog sigurnosnog rizika, u Savezu za promjene kažu izlaze na ulicu i preuzimaju odgovornost.
Vladajuća koalicija i dalje ih optužuje da ih instruiraju stranci. Stajaćemo u prvim redovima ma šta bude 14. maja, poručuju s Trga Krajine vođe Saveza za promjene. Pozivaju vlast da hitno isplati boračka primanja, odustane od poskupljenja struje i poreskih nameta, u suprotnom ne isključuju mogućnost višednevnih masovnih protesta, koje će organizovati uprkos mogućoj policijskoj zabrani, ali i činjenici da im grad Banja Luka za sad nije odobrio korištenje javne površine u parku. Snosimo odgovornost za sve što zakon predviđa i što se na nas odnosi kao organizatore. Dezinformacije koje pruža Milorad Dodik i insinuacije da postoje navodno nekakvi strani izvori finansiranja su apsolutno provjerivi. Pa u njegovim rukama je nož i pogača. Provladine snage danas se ne oglašavaju, da ne odustaju od antiizdajničkog mitinga ovih dana, ponavlja entitetski predsjednik. Mi ćemo se razići mirno i pokazati da nas ima daleko više nešto ima ti koji su spremni na sarajevsku izdaju i da prime turske pare da bi organizovali mitinge. Turske, britanske ili američke pare nisu primili. Oštro reaguju u opozicionom bloku. Ovakvim izjavama Dodik, kažu, stvara atmosferu straha i opasne podjele. Da li je moguće da stranci finansiraju proteste opozicije, a isti ti stranci su samo prije dva dana sjedili kod Dodika u porodičnoj kući i proslavljali sa njim njegovu slavu? Uz optužbe za neosmanizam Turske i zahtjev za protestnu notu zbog izjava odlazećeg turskog premijera u Banja Luci, vladajući SNSD ne odustaje od teze da su SDA i Bakir Izetbegović dali podršku protestima. Naravno da ja ni na koji način ne stojim iza toga. Šta više, ne volim da se takve stvari događaju, ne volim da se politika izmješta na ulice, jer u našim prilikama to može stvari odvesti gdje ne treba. Volio bih da odgode taj skup. Da ne zauzimaju strane, kažu i u ambasadi Velike Britanije. Ja bih predložio uz dužno poštovanje da se političari u Republici Srpskoj usmjere na implementaciju reformi umjesto što šire neosnovane teorije zavjere. Ovo je Trg Krajine, centralno mjesto u Banja Luci, mjesto odakle je Milorad Dodik 2004. godine kao lider opozicije krenuo da osvaja 10-godišnju vlast. Danas predstavnici opozicionog bloka sa Trga Krajine šalju poruke koje će ponoviti i u subotu na protestima pod motom Oslobodimo Srpsku. Vlast negira da je 14. maj odlučujući dan D za Republiku Srpsku. Opozicija se nada da će toga dana policija pokazati da je narodna, a ne režimska. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Agencija za bankarstvo Republike Srpske donijela je rješenje o oduzimanju bankarske dozvole Banci Srpske koje nije bilo konačno uzimajući u obzir zakonsku mogućnost prigovora. Iz Banja Luke izvještava Anđelka Marković. Agencija za bankarstvo donijela je rješenje kojim se oduzima bankarska dozvola Banci Srpske AD Banja Luka. Imajući u vidu činjenicu da u zakonskom roku nije uložen prigovor Upravnom odboru Agencije za bankarstvo Republike Srpske, predmetno rješenje o oduzimanju dozvole postaje konačno sutra 11. maja. To rješenje će biti objavljeno i u službenom glasniku. Inače, rješenje o oduzimanju dozvole za rad doneseno je na prijedlog privremenog upravnika te na osnovu pokazatelja koji ukazuju da je kapital banke negativan i da akcionari banke nisu obezbijedili povećanje kapitala do propisanog zakonskog minimuma. Agencija za bankarstvo donijela je odluku o pokretanju postupka likvidacije i imenovala likvidacionog upravnika, ekonomistru Petra Mičića, koji je dužan sačiniti plan i postupak likvidacije. Agencija za osiguranje depozita Bosne i Hercegovine u obavezi je da pokrene isplatu osiguranih depozita, to jeste depozita do 50.000 konvertibilnih maraka, u roku od 30 dana od dana oduzimanja dozvole za rad. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić razgovarao je u Strasburu sa visokom predstavnicom Europske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Federico Mogherini i komesarom za proširenje Johannesom Hanom o evropskom putu Bosne i Hercegovine. Zvizdić je rekao da je Vijeće ministara BiH zajedno sa entitetskim vladama formulisalo set mjera u julu prošle godine, reformsku agendu čijom implementacijom se Bosna i Hercegovina funkcionalno približava Uniji. Dodao je da je Vijeće ministara za samo nekoliko mjeseci već ispunilo polovinu planiranih mjera iz reformske agende i da je optimista što se tiče dobijanja upitnika koji je naredna faza u procesu pristupanja BiH Europskoj uniji. Upitnik je nešto što je u ovom trenutku izuzetno potrebno i važno za Bosnu i Hercegovinu, jer nas uvodi u novu fazu u kojoj ćemo
u principu izvršiti ozbiljnu analizu našeg zakonodavstva i vidjeti stepen njegovog prilagođavanja ili stepen njegove usaglašenosti sa pravnom stečevinom Europske unije. Pored Čamila Durakovića, Srebrenica će imati još jednog bošnjačkog kandidata za načelnika ove opštine. Radi se o Huseinu Memiću, koji će biti nezavisni kandidat. On je danas Centralnoj izbornoj komisiji predao svoju prijavu. Pored Čamila Durakovića, kandidat za načelnika Srebrenice ispred srpskih stranaka, bit će Mladen Grujičić i za sada nisu najavljene druge kandidature. A u sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje Naseru Oriću i Sabahudinu Muhiću optuženim za ubistvo zarobljenih vojnika Vojske Republike Srpske u selima na području Bratunca i Srebrenice. Na suđenju kao svjedokinja tužilaštva BiH svjedočila je Jelica Ilić, koja je ispričala kako je saznala za smrt supruga Slobodana Ilića. Ročište je pratio Edi Bajrović. Suđenje Naseru Oriću i Sabahudinu Muhiću nastavljeno je svjedočenjem jedne svjedokinje, budući je tužilaštvo Bosne i Hercegovine jučer odustalo od svjedočenja Tajba Deli Mustafića. Svjedokinja tužilaštva Bosne i Hercegovine Jelica Ilić pričala je kako je saznala za smrt svog supruga Slobodana Ilića, za kojeg se sumnja da je kao pripadnik Vojske Republike Srpske nastradao 12. jula 1992. godine u mjestu Zalazije. Rekli su mi koji su pobijeni, a mogli ih valjda dovući, dovukli su pred dom zdravlja u Bratunac. Njega nema. Da bi kružile priče, ja sad moram tako reći, drugačije ne znam, da je odvežen u Srebrenicu sa Zalazja. Da li je tako bilo, da li nije, ne znam. Uglavnom, kad je vršena ekshumacija, dobro, njega sam ponovo, njega su našli na Zalazju, na deponiji smeća. Inače, Orić i Muhić su optuženi da su kao pripadnici teritorijalne odbrane armije Bosne i Hercegovine sudjelovali u ubistvu tri srpska zarobljenika 1992. godine u mjestima Lolići, Zalazje i Kunjerac. Sud Bosne i Hercegovine inače u septembru prošle godine potvrdio je optužnicu protiv Muhića i Orića, a suđenje je počelo 26. januara ove godine iznošenjem uvodnih riječi. Tužilac Miroslav Janić je kazao da će krivicu Orića i Muhića dokazivati ispitivanjem 31 svjedoka i ulaganjem više od 60 materijalnih dokaza. Od početka suđenja u procesu protiv Muhića i Orića saslušano je nekoliko svjedoka, uglavnom pripadnika Vojske Republike Srpske, koji su pričali o dešavanjima 12. jula u mjestima Lolići, Zalazje i Kunjerac. Edip Bajrović, N1 Sarajevo. Nismo zadovoljni prvenstveno radom tužilaštva kantona Sarajevo, a onda ni radom policije, rekao je Muriz Memić. Otac Dženana Memića, koji je preminuo 15. februara uslijed teških povreda koje je zadobio na Velikoj aleji na Iliđi. Iako je u Skupštini kantona Sarajevo upućena inicijativa u kojoj se traži da Skupština odmah formira istražnu komisiju koja će hitno ispitati propuste u postupanju policije u slučaju ubistva Dženana Memića, njegov otac Muriz smatra da je veća odgovornost za propuste u istrazi u radu kantonalnog tužilaštva. Memić je dodao da je za 100 dana koliko je prošlo od ubistva njegovog sina imao svega 3 kontakta sa službenicima tužilaštva i policije. Najavio je novu protestnu šetnju za utorak 17. maja. Kantonalno tužilaštvo je saopštilo da je istraga o ubistvu Dženana Memića pokrenuta 7. marta. U nastavku vijesti iz regije i svijeta, nakon toga gledajte. Tuzlanska Dita krenula sa proizvodnjom novih proizvoda. Nazire li se spas nekadašnjeg privrednog giganta? Ne samo kad se sjetim one godine kad nismo radili, zadovoljna sam, ali uvijek može bolje. U Hrvatskoj se ne stišavaju reakcije na sinoćnu poslanicu predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, u kojoj je uputila prilično dramatičnu poruku javnosti s namjerom da zaustavi ideološke podjele. Prekasno i nejasno, tako su uglavnom reagovale različite političke opcije. Drage Hrvatice i Hrvati u domovini i iseljeništu, pripadnici svih manjina, okrenimo se budućnosti. Predsjednica je poslušala vlastiti savjet te se okrenula posjeti albanskog predsjednika. Dok oni razgovaraju o transjadranskom plinovodu, drugi još tumače poruke iz poslanice o eskalaciji netolerancije, čuvarice temeljnih vrijednosti Ustava.
kako je Kolinda Grabar-Kitarović sebe predstavila. Nacionalnim manjinama u predsjedničinom jučerašnjem obraćanju nedostaje preciznosti. Požalili su se prije sastanka s visokom povjerenicom OESS-a. Polemike i rasprave su u društvu poželjna stvar, a nedopuštene, protuzakonite, protuustavne i necivilizacijske stvari su nedopuštene. To očekujemo. Onako općenita osuda svih totalitarizama bez jasne distinkcije u razlikama između fašizma za vrijeme NDH i onoga što smo imali nakon rata doprinosi tome da se, dakle, jedan dio građana doista osjeća da su te osude prigodničarske i da nema prave osude režima NDH. I ovoga puta jasno i glasno ću reći. Ustaški režim svojom je politikom vezivanja uz fašizam i nacizam zloupotrijebio i teško okaljao tadašnju legitimnu želju hrvatskog naroda za svojom državom. Niste li malo zakasnili i riječju i djelom, poručila je predsjednici čak i bivša HDZ-ovka Martina Dalić. U HNS-u smatraju da Pantovčak ne bi javno osudio veličanje ustaškog režima, da predsjednicu nije isto tako javno prozvao za vrijeme propovjedi prior Dominikanskog samostana u Splitu. Luka Prcela ne može predsjednici oprostiti što je rekla da NDH nije bila nezavisna i da je bila zločinačka. Oni koji govore na ovakav način ne smiju se samo osuditi. Moraju se osuditi. A što se nas tiče, nama je jako draga krilatica, lijepa naša bez ustaša. Nažalost, mi Milanu Rakić moramo braniti od potpredsjednika Hrvatskog sabora. Prozvani potpredsjednik kaže da povijest nikoga ne zanima. Vjerujte mi, niko ne priča o povijesti. Ljudi pričaju kako zaposliti se, kako spriječiti odlazak mladih. Potreslo me iskustvo prošlog četvrtka kada je bio odbor za pravosuđe. Od 12 ljudi bilo je četvero, nije bilo kvoruma, nisu se mogli donijeti odluke. Trgnite se. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Jedna osoba je ubijena, a tri su ranjene u napadu na željezničkoj stanici u gradu Grafingu kod Minhena. Napad se dogodio jutros oko 5 sati. Prema riječima očevidaca, napadač je mahao nožem i uzvikivao Allahu Ekber, a nakon napada je ubrzo priveden. Istragu provodi bavarska kriminalistička policija koja još nije potvrdila da li je zločin povezan s terorizmom, niti koji je motiv napada. Potvrđeno je da je napadač 27-godišnji Nijemac, a bavarski ministar unutrašnjih poslova rekao je da se ne ponaša kooperativno. Stručnjak za sigurnost njemačke javne televizije ARD izrazio je dvojbu da je riječ o terorizmu, ukazavši na moguće psihičke probleme napadača, eventualno povezane s korištenjem droga. Ponovo iz naše zemlje, opšta bolnica Abdulah Nakaš obilježava 150 godina postojanja, te je tom prilikom organizovana svečanost kojoj su prisustvovali brojni liječnici, uposlenici te građani. Dok je kamena na kamenu, bolnica će raditi. Poručili su uposlenici transparentom i položili cvijeće pokraj fontane i spomenika doktoru Abdulahu Nakašu, po kojem bolnica nosi naziv. Nekadašnji direktor bolnice, Bakir Nakaš, prilikom obraćanja prisutnima izjavio je da mu je ovaj dan, 10. maj, draži od rođendana. Danas smo nakon 3 godine pauziranja ponovo riješili da obilazimo 10. maj, dan bolnice. Još je jedna vrijednost tog 10. maja što u ovoj godini obilježavamo 150 godina postojanja bolnice koja je najstarija na Balkanu, praktično bolnica koja je započela tradiciju hospitalnih kapaciteta u Bosni i Hercegovini. A nedugo nakon obilježavanja dana opšte bolnice Abdulah Nakaš, grupa građana prekinula je na 15 minuta sjednicu Skupštine kantona Sarajevo. Bacali su letke i upozoravali zastupnike na probleme u vezi sa gašenjem opšte bolnice Abdulah Nakaš. Pogledajte kako je to izgledalo. Dakle, molim kolege, zastupnike da podrže ovu inicijativu, dakle da se u roku od 10 dana ode i obiđu ova dva skladišta. To je moja, evo, pitanje, inicijativa ujedno. Naravno, predsjedavajući, ovo je propust onaj koji smo mi sebi dozvolili u ovoj skupštini. Hvala lijepo. Tuzlanska Dita danas je počela proizvodnju tečnih sapuna. Trenutno se za firmu traži kupac, a radnici se nadaju najbolje.
Prije godinu dana Ditini radnici vratili su se na tržište sa 4 proizvoda, a danas ih imaju 40. Nakon 2 decenije rada, jedna od radnica, Sabina Dedić, ima razloga za zadovoljstvo. Ne samo kad se sjetim one godine kad nismo radili, zadovoljna sam, ali uvijek može bolje. Mi se nadamo boljim s obzirom da sve više i više širimo paletu naših proizvoda. Iako je fabrika u stečaju, 75 radnika prima redovno plate i uplaćeni su im doprinosi. Za godinu dana penzionisano je 7 uposlenika, a ostali se nadaju da će i oni dočekati taj trenutak. Pa nada se da će biti nešto dobro. valjda će sad da bude sve u redu, jer koliko smo puta izvarani, ne smijemo se prečemu puno ni nadati. Nadamo se boljim, valjda nadamo se stabilnosti, bar stabilnosti što se tiče, da ljudi prepoznaju gdje smo i šta smo i ko smo. Oni znaju, samo svijest naših građana. Fabrika koja je godinu dana u stečaju trenutno je na prodaji. Cijena je oko 18 miliona maraka, dugovi su oko 30, a radnici imaju potraživanja 5 miliona maraka. Ovdje nema naplati nekog dok se radnici ne riješi. I ne samo naše rješavanje, naše pravni odnos, znači naše plata, potraživanja, svega, već ko će, kogoda uđe Uditu, mora nam dati garanciju da nastavlja sa proizvodnjom, a ne da uđe Uditu i da gasi fabriku. Firma ako se ne proda u ovom trećem krugu, cijena će joj biti niža za 10%. Kakav god ishod prodaje bio, radnici ne odustaju. Željela bi jednog strateškog partnera, nekog ozbiljnog, nekog ko će da se bavi proizvodnjom i prodajom, da nastavimo da radimo, da zarađujemo naše plate, da živimo od našeg rada. Ukoliko do 6. juna fabriku niko ne kupi, vijeće povjerilaca mora donijeti odluku o slobodnoj prodaji, a na cijenu fabrike radnici neće moći uticati. Radnici se nadaju da će ih kupiti neki strateški partner koji će nastaviti rad fabrike i ustabiliti njihova radna mjesta. Nataša Tadić, N1, Tuzla. Ostanite i dalje uz nas i u nastavku gledajte. Najbolji BH teniser Damir Džumhur poražen u prvom kolu Mastersa u Rimu. Bolji od Damira, Jeremy Chardy iz Francuske. U fondu memorijala u Sarajevu otvorena je izložba Naoružanje drugog svjetskog rata. Povod je obilježavanje manifestacije Dana kantona Sarajeva, ali prije svega sjećanje na 9. maj, Dan pobjede nad fašizmom. Izložen je jedan eksponat koji je osim u drugom svjetskom ratu korišten i u ratu 92-95. Izložba Naoružanje drugog svjetskog rata rezultat je saradnje Historijskog muzeja Bosne i Hercegovine i Fonda memorijala. Ono što je bitno istaći jeste da je ova izložba posebna zbog toga što nudi drugačiji ugao percepcije sjećanja, ali i interpretacije drugog svjetskog rata. Sam autor izložbe je kazao da cilj nije glorifikacija ovih predmeta, nego da se ti isti predmeti tretiraju kao muzejski eksponati. U okviru izložbe isto tako biće organizovana i posebna radionica Kustos na jedan dan. Kad je ovo oružje koje sad zovemo manje više zastarjelim antičkim, neke puške imaju i pištolji više od 120 godina, neki čak i skoro 150. Kada su u to vrijeme kreirali takvo zlo, zamislite što nam se može desiti, mislim da bi bilo jako pametno da svo oružje zauvijek umukne i završi u muzejskim kolekcijama. U okviru ove postavke zapravo su prezentirane tekovine antifašizma. Ono što je bitno kazati jeste da mjesto održavanja izložbe Memorijalni centar Kovači nije slučajno izabrano, kazala je Dina Memić, inače kustosica Fonda memorijala. Vi se nalazite upravo u Šehijskom mezarju gdje je ukopano preko 1500 šehida pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su također svoje živote položili braneći tekovine antifašizma za kojih smo mislili da je iskorijenjen i da je pobjeđen sredinom 20. stoljeća. Da se posjetioce, jedna vrlo bitna informacija jeste da će ova izložba biti otvorena sve do 24. maja i to svakim radnim danom u periodu od 10 do 15 sati, a ulaz je besplatan. Mija Kebo, N1, Sarajevo. U Štokholmskoj Globe Areni večeras od 21 sat će nastupiti 18 zemalja u prvoj polufinalu večeri Eurosonga, a odlukom žirija i glasača putem televotinga najboljih 10 će proći u finale. Žir je gledao sinoćnu generalnu probu i na osnovu nastupa siste podijelio svoje glasove. Tim glasovima će biti dodani glasovi publike koja će večeras širom Europe zvati i slati SMS poruke za svoje favorite. Nakon 3 godine pauze Bosna i Hercegovina se vratila na Eurosong s pjesmom Ljubav je. U muzičkoj ekipi koja predstavlja našu zemlju su Fuad Basković Din, Dalal Mithat Talakić, Ana Rucner i Jasmin Fazlić Džala. Iako su snimili pjesmu i na engleskom, na takmičenju će izvesti na maternjem jeziku.
A dio našeg tima uživo je s nama u narednim trenucima iz Štokholma, Fuad Backović-Din, jedan od izvođača, i Leila Babović, šefica delegacije Bosne i Hercegovine na Eurosongu putem Skype-a. Din, imali treme? Prije svega dobroveče vama, dobroveče gledateljstvu. Iskreno moram priznati da treme sad za sad još uvijek nema. Imali smo zaista dosta proba na sceni. Vrlo smo sigurni u svoj nastup, sigurni smo vokalno, što je jako bitno, i jedva čekamo da podijelimo ljubav sa svima onima koji će večeras pratiti to direktno putem svojih malih ekrana. Nadamo se da ćemo vas učiniti ponosnima, što nam je naravno i cilj. Svi se u Bosni i Hercegovini tome nadaju. Gospođo Babović, nezahvalno je prognozirati, bilo je u prethodnim takmičenjima iznenađenja, i kad je riječ o samom plasmanu u finale, objektivno, kakva su vaša saznanja o sudbini pjesme Ljubav je večeras? Pa da vam kažem, ja mogu samo govoriti na osnovu svog unutarnjeg feelinga, a to je da bi trebali proći, odnosno da prolazimo u finale i da ćemo nastupiti ponovo 14. maja ovdje u Globen Areni. A što se tiče saznanja, šta, kako, dakle, vrlo je teško govoriti s obzirom da se radi o različitim muzičkim žanrovima, različitim ukusima. Znate, Eurosong prate sve generacije, tako da će biti vrlo interesantno dobiti rezultate televotinga i onda prosuditi koje su to pjesme, koje su hit ove godine. Želimo vam puno sreće. Nadamo se da ćemo biti u finalu u subotu. Hvala najljepša. Ja ću samo iskoristiti priliku da kažem da će sa scene u Globenu od strane Bosne i Hercegovine otići jedna lijepa i univerzalna poruka ljubavi, zajedništva, tolerancije i mira, i to je ono što je najbitnije. Bili ste to uživo, Fuad Backović-Din i Leila Babović. A evo što kažu građani Sarajeva, kakva su im očekivanja. Šta mislite o nastupu i pjesmi naših predstavnika na Eurosongu? Neće biti okej. Okay. Kakav plasman očekujete? Pa 15. Pa ne mislim o tome, ali želim im sve najbolje. Voljela bi da se dobro plasiraju i da na neki način demantiraju sve ono ružno što se događalo prije nego što su otišli u Štokholm. Joj, nisam baš nešto ni oduševljena ni neoduševljena. U svakom slučaju sam zadovoljna, mislim da će biti okej. Okay. Želim sve najbolje, da uspiju ako Bog da. Sve najbolje. Damir Džumhur poražen je danas od Jeremija Šardija u prvom kolu Mastersa u Rimu. Rezultat je bio 1-2, po setovima 6-2, 4-6, 2-6. Džumhur je dobro otvorio meč, prvi set dobio bez problema. Sve je mladom Sarajli polazilo za rukom, sve do sredine drugog seta je briljirao. Imao break viška u drugom setu kada Šardi vraća break, potom pravi još jedan, čime dolazi do 6-4 u drugom setu. Šardi je u trećem setu rutinski slavio sa 6-2 za prolaz u drugo kolo. Kolekcija ličnih predmeta filmske zvijezde Marilyn Monroe, koja je nakon njene smrti naslijedila njena mentorica Lee Strasberg, bit će stavljeni na licitaciju. Kolekcija obuhvaća bilješke, adresare i nakit koji nikad prije nisu bili u javnosti. Mnogi predmeti sačuvani su onakvi kakvi su bili kad je poznata glumica preminula 1962. godine. Jedan od najdragocijenijih predmeta je platinasti dijamantni sat, čija se vrijednost procjenjuje na 100.000 dolara, a u kolekciji je i kutija za nakit njenog bivšeg supruga Joea DiMaggio. Među meni najdražim komadima je ručna torbica koja je nosila prilikom noćnih izlazaka u grad. U njoj su i dalje dva novčića od 10 centi. Imala ih je za slučaj da iz govornice mora pozvati taksi ili prijatelja. U torbici je i 8 cigareta Philip Morris, te naravno ruž za usne. Riječ je o uistinu osobitom predmetu koji nas poput vremeplova vraća natrag u 40. kad je Marilyn tek postajala poznata. Pogledajmo pred kraj i prognozu vremena. Dobar vam večer, dragi gledatelji. Vjetrom južnog smjera sve jačim u naše krajeve stiže vlažan i nestabilan zrak. Kiši pljušti još od jutarnjih sati, do duše sve manje odmicanjem dana. U takvim okolnostima noćni sati trebali bi biti uglavnom suhi unatoč oblacima. Tmurno će biti i sutra. Ujutro će kišiti i pljuštati uglavnom na jugu i jugozapadu u Bosne i Hercegovine i u Bosanskoj krajini, kao što možemo vidjeti, poslije podne gotovo posvuda. Teško je izdvojiti dio zemlje koji će sutra ostati suh. Za razliku od oborina, vjetar će biti jedva primjetan. Puhat će uglavnom jugoistočnjak slabe do umjerene jakosti.
U južnoj struji stizat će topao zrak i ublažit će pad broja stupnjeva u noćnim satima. Temperatura će, kao što možemo vidjeti, biti uglavnom od 7 do 12. Sutra će uglavnom posvuda biti toplo, većinom od 20 do 24. Najtoplije će biti u centralnoj i istočnoj Bosni i naravno na jugu Hercegovine. U drugom dijelu tjedna malo će zahladnjeti, osobito u četvrtak kad bi moglo obilnije kišiti, pljuštati i grmjeti. Oborine prilično izražene u dijelovima zemlje rashladit će zrak. Pad broja stupnjeva do duše bit će vrlo blag. Vjetar južnog smjera jak na udare, održavat će temperature prilično visokim unatoč kiši i pljuskovima. Tmurno i vjetrovito bit će i u subotu. Dani pred nama, dakle, poznavat će se po južini, kiši i pljuskovima. Do sutra, lijep pozdrav. Toliko u Dnevniku, poštovani gledalci. Sve što ste propustili potražite na našem portalu. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.